Pozdrav i dobrodošli u Komparativ. Donosimo najvažnije vesti iz slavlja Vasilice i pravoslavne nove godine, saveti lekara, sport i mladi koji nose duh mladosti i radosti. Ostanite uz nas. Najkasnije do 31. januara ove godine poreski obveznici treba da podnesu poresku prijavu za utvrđivanje poreza na imovinu za 2026. godinu i prijavu za utvrđivanje komunalne takse za firmu za poslovni prostor, odnosno firmarinu. Saopštili su danas nadležni iz sektora za poreze i takse. Poreski obveznici koji ne podnesu poresku prijavu u utvrđenim rokovima biće kažnjeni novčanom kaznom za učinjene prekršaje u skladu sa Zakonom o porezima na imovinu. Sa promenljivim vremenom i naglim padom temperatura povećan je priliv pacijenata u urgentnom hirurškom centru u Kumanovu, saopštili su lekari. Kod većine pacijenata reč je o sezonskom gripu, a javljaju se pacijenti sa astmom kao i sa hroničnim opstruktivnom bolešću pluća. Broj pregleda je posebno povećan tokom dežurstava, odnosno nakon zatvaranja privatnih zdravstvenih ordinacija i tokom vikenda i praznika. Овие месеци се карактеристични за вирусот на грип, кој што се Ови месеци су карактеристични за вирус грипа, кој се карактерише грозницом, боловима у мишиćima, главоболјама и општим боловима у телу, кој додатно карактеришу повеќани кашаљ и бол у грлу. Немамо одреđenu старосну групу пациjenata koja dolazi kod nas. Imamo pacijente različitih uzrasta koje lečimo u hitnom centru, odnosno pacijente stariji od 7 godina. Nažalost, za druge pacijente dečje odeljenje je više opterećeno. Došlo je do povećanja broja pacijenata na dnevnoj bazi, uglavnom tokom dežurstva ili nakon zatvaranja primarne zdravstvene zaštite, ali imamo i porast broja pregleda na dnevnom nivou. Od starijih u tim maglovitim danima imali smo egzocijacije astme, a s druge strane takvi pacijenti nisu bili prisutni. Upravo sada grip je najrasprostranjeniji. Pečalbari iz Iraka i Afganistana opet su izašli na protest ispred zgrade Uprave javnih prihoda u Kumanovu. Kažu da ostaju pri svojim zahtevima koji su ranije objavljeni, da budu oslobođeni plaćanja poreza jer su 183 dana bili van države, a ujedno su i kompanije za koje su radili već platile porez u matičnim državama. Da Uprava javne prihode po službenoj dužnosti obezbedi potvrde od poreskih službi Iraka i Afganistana, kao i da se u međuvremenu doneta rešenja obustave kako ne bi se suočili sa prinudnom naplatom. Pogođeni stanovnika Kumanova su na jučerašnjem protestu javno zatražili sastanak sa premijerom Hristijanom Mickovskim, direktorkom UJP Elenom Petrovom i gradonačelnikom Maksimom Dimitrijevskim. Ali još uvek nisu dobili odgovor od nadležnih. Kako je najavljeno, protest sa blokadom raskrsnice ispred zgrade Uprave javnih prihoda nastavlja se sve do petka ove nedelje. Тука сме дојдени да ги повториме нашите барања. Значи, барањата што беа... Došli smo ovdje da ponovimo naše zahteve, a vi znate zahteve koji su postavljeni na prvim protestima. Sada su naši zahtevi sljedeći. Javno pozivamo premijera Mickovskog i direktora Uprave za javne prihode da dođu i upoznaju nas, da razgovaraju sa nama o našim dokazima koje imamo i da se dogovore o tome kako dalje. Javno pozivamo i gradonačelnika Kumanova da dođe ovdje sa nama i dogovori sastanak sa njim. To kažemo javno jer su mnogi stanovnici Kumanova zbunjeni onim što se radi. Koristim ovu priliku da javno pozovem premijera Mickovskog, gospođu Petrovu i gradonačelnika Dimitrijevskog da saslušaju naše zahteve i vide šta će se dalje odvijati. Pošto imamo dokaze, a oni ne prihvataju dokaze i pored toga što smo imali neformalni sastanak sa premijerom i direktorom koji su odbili naše zahteve. Firme za koje smo radili poslali su nam dokumente da su platili 15% poreza u Iraku, ali oni nisu bili prihvaćeni i tražili su od nas da odemo u Irak i dobijemo zvanične dokumente od iračkih vlasti.
Iračke vlasti su nam rekle da nam ne mogu dati takve dokumente jer smo strani državljani. Procedura je veoma složena i tražimo od institucija naše države putem zvaničnih kanala preko ambasada i protokola da nam dostave te dokumente. Molim da sastanku prisustvujete vi, mediji, jer ste nam odskočna daska za naše probleme koje predstavljamo, a koje niko u ovom gradu i u ovoj zemlji ne razume. Imali smo neformalni sastanak sa premijerom i direktorom. Na tom sastanku nam je obećano mnogo, ali ništa nije ispunjeno. Zato ih sada javno pozivamo na sastanak u prisustvu medija da to dokažemo. Obećano nam je da će u svakoj područnoj jedinici biti otvorena kancelarija u kojoj će biti organizovani i obučeni timovi za ovaj problem, da će se saslušati svi građani, ne samo u Kumanovu, nego i širom Makedonije, da će to biti produženo do 31. maja, da će svi dokazi koje donesemo biti prihvaćeni, ali sve je palo u vodu. Svakodnevno podnosimo dokaze Upravi za javne prihode i lično i putem elektronske pošte, ali nam je rečeno da takvi dokazi nisu prihvaćeni. U Kumanovskom regionu na dan Stare Nove godine od pada mraka pa sve do večernjih časova oko 20 ili 21 sat po selima od kuće do kuće idu sirovari koji sa sobom nose zvono okačeno na motku. Oni su od domaćina prikupljali razne proizvode, brašno, orahe, jabuke, meso, svinjsku mast, pa čak i sitan novac. Deo prikupljenih proizvoda su prodavali da bi došli do nešto novca, dok su druge nosili kući za sebe. Nekada su sirovari bili i do 30 godina starosti, a sa sobom su vodili i magarce na koji su tovarili prikupljene darove, jer su domaćini u to vreme bili veoma darežljivi. Hrana se prikupljala u džakovima, a posebno su po magarca bili poznati Stanko i Zdravko iz naselja Ajdučka češma. Za Vasilicu, koja se slavi 14. januara, karakteristični su običaji koji izvode džamalari, naročito u selu Orašac, udaljenom oko 12 km od centra grada. Meštani kažu da se i danas trude da očuvaju ovu tradiciju kojoj preti nestajanje. Pripreme počinju nedelju dana pre praznika, a džamalari su, kao i sirovari, prikupljali razne proizvode. Novac dobijen prodajom koristio se za kupovinu prigodnog poklona, dok je ostatak darivan crkvi ili mesnoj zajednici. Iako se u većem delu Kumanovskog kraja pogača sa novčićem lomi na Badnje veče, predstavnici hrišćanske crkve ističu da to treba činiti na Vasilicu. Ovaj praznik povezuje se sa Svetom Vasilijem, velikim crkvenim učiteljem iz 4. veka, koji se smatra jednim od najvećih u tom periodu. Za ovaj praznik u Kumanovu je karakteristično i spremanje kačamaka od kukuruznog brašna i svinjske masti ukrašenog svinjskim čvarcima. Srbi u Kumanovu i ove godine organizovali su doček stare pravoslavne Nove godine. Proslava je održana u restoranu Gracija, a za dobru atmosferu bila je zadužena pevačica Katerina Grujić. Igralo se i pevalo do kasno u noć uz želje za dobro zdravlje, sreću i beričetnu godinu. Srbi u Kumanovu svake godine dovode poznate zvezde iz Srbije. Prošle godine nastupila je Rada Manojlović, a među gostima prethodnih godina bili su i Tanja Savić, Željko Šašić, Petar Mitić, Darko Filipović, Biljana Sečivanović i mnogi drugi. Tradicija se nastavlja, a doček pravoslavne Nove godine uvek se iščekuje s radošću. Opština Kumanovo objavila je javni poziv za prijavljivanje građana radi ostvarivanja prava na korišćenje narodne kuhinje namenjene licima koji žive u najtežim socijalnim uslovima. Svi koji ispune uslove dobijaće po jedan obrok dnevno u kuhinji učeničkog doma Profesor Mijalković. Pravo na korišćenje narodne kuhinje imaju korisnici garantovane minimalne pomoći u Centru za socijalni rad Kumanovo, korisnici prava na socijalnu sigurnost starih lica,
kao i lica sa intelektualnim invaliditetom, lica sa telesnim invaliditetom, potpuno slepa lica i potpuno gluva lica. Jedan podnosilac zahteva može jednim zahtevom da navede i ostale članove porodice, pri čemu će se obezbediti onoliko obroka koliko ima članova. Obroci se preuzimaju uz važeću ličnu kartu. Javni poziv će trajati tokom cele 2026. godine i objavljen je na zvaničnoj web stranici opštine Kumanovo. Povodom velikog verskog praznika Bogojavljenja Vodici, lekari apeluju da za česni krst skaču samo oni koji su zdravi, koji nemaju hronične bolesti i koji ne uzimaju nikakve lekove niti terapije. Za starije osobe i hronične bolesnike ne preporučuje se skakanje za krst. Lekari također savjetuju kako da se zaštitimo od sezonskog gripa. Preporuka za svakog mladog i zdravog čoveka, kao i za one koji žele da skaču za krst, jeste da se najpre obavi opšti zdravstveni pregled i da skače samo onaj ko se osjeća dobro. Препорака е општо позната, значи секој млад. Preporuka je dobro poznata. Svako onaj koji je mlad i zdrav čovjek, svakako i oni koji žele da skoče za krstom, kao što je to tradicionalno svake godine, bolje da urade prvo zdravstveni pregled i ko se osjeća dobro zbog skakanja za krstom, dobro, ali ako ne, bolje je ostati kod kuće da sačuva svoje zdravlje. Da bi se odbranili od sezonskog gripa, potrebno je raditi na imunitetu dok je osoba u punom zdravlju, uz zdravu hranu, dobar san i redovnu fizičku aktivnost. Danas imamo veliki broj lekova koji su vitaminskog tipa koji mnogo doprinose povećanju imuniteta. Imamo opšte zdravstvene preporuke koje također treba poštovati. Nažalost, sve više i više u kolima hitne pomoći danas nailazimo na populaciju koja stiže veoma rano ili stiže veoma kasno. Sam proces sezonskog gripa ima svoj tok koji se mora sačuvati. Čovjek je najbolji lekar za svoje zdravlje. On mora da sluša za svoje zdravlje onako kako mu je rečeno. Zaštita treba da bude pokrivena periodom vakcinacije, što je veoma važno. Prošle godine, oktobar i novembar, bila je sezona za vakcinaciju svih ljudi. Posebno treba vakcinisati trudnice, starije osobe od 65 godina i osobe sa invaliditetom, kao i one sa dijabetisom, a svakako i one koji boluju od kardiovaskularne bolesti. Također treba naglasiti da ljudi koji imaju respiratorne probleme kao što je astma moraju se vakcinisati. To je zato što sam sezonski grip najčešće pogađa te pacijente. Rukometaši MRK Kumanovo zvanično su započeli pripreme za drugi deo sezone. Kumanovci su pod vođstvom novog trenera Aleksandra Radosavljevića, sa kojim će pokušati da u drugom delu sezone ostvare mnogo bolje rezultate u rukometnoj Superligi. Prvi trening održan je u sportskoj sali osnovne škole Hristijan Todorovski Karpoš, gde će se odvijati treninzi u pripremnom periodu. Prema planu srpskog stratega i njegovog stručnog štaba trenirat će se 2 puta dnevno, a planirane su i 2 prijateljske utakmice do početka šampionata početkom februara. Mladi Srbi u Kumanovu neguju srpski jezik i tradiciju, čuvajući kulturni identitet kroz igru, pesmu i stvaralaštvo. Narodne igre iz Srbije svedoče o tome u kulturnom umetničkom društvu Srpski ves, gde mladi, pored folklora, imaju i mogućnost da pohađaju časove srpskog jezika, književnosti i kulture. Srpski jezik aktivno pišu i govore, kako u kulturnim društvama, tako i obrazovanju. U srednjoj školi gimnazija Goce Delčev postoji odeljenje na srpskom jeziku, a učenici imaju mogućnost da ostvare i stipendije. Posebno se raduju obeležavanju praznika Svetog Save, kada na Svečanoj akademiji pokazuju sve što su tokom godine naučili. Mladi Srbi stvaraju na svom jeziku i ostavljaju trajan trag. Pišu poeziju i dramske tekstove, objavljuju knjige, a srpska muzika i lepota srpskog jezika često odjekuju u Kumanovu.
Poezija je šapa duše. Na samom kraju uživajte u stihovima iz zbirke poezije I pad je let. Odu tako ptice stelice, beže od hladnoće. Sele se u krajeve gdje im sunce sja, beže. A kad dođe vreme, opet nam se vrate, na stara svoja mesta svrate. Tako I sa ljudima, beže. Osjete li malo hladnoće, beže u nadi da negde tamo večno sunce sja. A kada im sitna kiša zarosi, opet se vraćaju tu. Tu gdje I bez sunca bi im bilo toplo, u svoje rodno gnezdo, u svoj kraj, u jedan topli zagrljaj. Vesti završavamo, a dobro raspoloženje nastavljamo. Komparativ kaže hvala I vidimo se uskoro.